Dok svakodnevno daju sve od sebe kako bi spasili ljudske živote koji nekad zavise i od sekunde, radnici urgentno kažu da se više od mjesec pitaju ko će njih zaštititi. Ko će obezbijediti da i mi možemo da radimo bez straha za svoju bezbjednost, za svoje zdravlje, za svoj opstanak. Radimo u uslovima koji su daleko od dostojanstvenih. Naš posao je stresan, fizički i psihički iscrpljujuć, izložen ne samo traumama i hitnim intervencijama, već i sve češćem nasilju. A kada mi zatražimo sigurnost, bolje uslove i dostojanstvene plate, nailazimo na zid ćutanja od onih koji su odgovorni za nas. Ne, nikakav znači, niti poziv, ništa nismo dobijali, baš ništa za ovih mjesec dana. Protest simbolizuje podignut glas ne samo radnika urgentnog, već za sve pacijente, kao i one koji će tek potražiti pomoć, navodi Bajović, i poručuje da su, uprkos neadekvatnim uslovima i deficitu kadra, rezultati veliki. Dosta je bilo ćutanja, dosta je bilo ignorisanja. Ne tražimo ništa što nije naše pravo. Tražimo sigurnost, pravdu i poštovanje. I nećemo stati dok ih ne dobijemo. Okupljeni su poručili da će nastaviti sa protestima sve dok ne dobiju odgovor nadležnih.